اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة کے فضل سے تقریباً 7 سال کے بعد مجھے جماعت احمدیہ
Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, uz Allahovu milost, već 7 godina kako nisam se mogao obratiti džematu Ahmedija da dođem ovdje direktno uz Allahovu milost, kao i u drugim džematima u svijetu. Džemat Ahmedija u Japanu je također jedna od tih zajednica koja napreduju u svojoj odanosti i daju mnogo novca za ovu zajednicu. Ali članovi ove zajednice treba uvijek da upamte da nikad u svom srcu ne trebaju misliti da mi napredujemo. Broj se također povećao i koliko je novca, koliko se novca donira. Također smo kupili novi prostor jer je ovdje potreba za to i ovaj prostor bi trebao da bude dovoljno dobar za mnogo godina. Kupili smo prostor za ovu svrhu, tako da ne samo da možemo klanjati tu, nego možemo obavljati razne druge stvari, znači koje se za mnoge svrhe. Detalje ovoga ću spominjati kasnije, ali želim spomenuti ovdje da ovaj veliki prostor, novi, koji je dovoljno dobar za vaše molitve i s obzirom na broj članova džemata trenutno i u skladu s tim za dželse, ovo će biti dovoljno nekoliko godina. I za oni koji rade za džemat također će imati tu prostora kao i misionarske kuće i drugi prostore. I džemat Ahmedija u Japanu za kupovinu ovoga su žrtvovali jako mnogo. I oni su zaista opravdali svoje žrtvovanje novčano. Ali uvijek upamtite da istina i pravda se mogu ispuniti samo onda kada razumijemo one stvari i djelujemo po onim stvarima koje nas je obećani Mesaja alejhiselam tražio od nas da učinimo. Kada prihvatimo njegov džemat, moramo shvatiti, razumjeti da se moramo boriti, da se ponašamo po tim pravilima koje je za istinitog muslimana neophodno. A postoje neko žrtvovanje koje natjera čovjeka da se i novčano žrtvuje. I ako se to urade u ime Allaha, oni također prizivaju blagoslove Allaha. Ali mi oni koji su nam se pridružili na ruci običanog Mesaja alejhiselama, možemo postići ciljeve samo onda kada sa velikim strpljenjem svako svoje djelo radimo samo da bi zadovoljili Allaha svemogućeg. Kada upamtimo zašto smo zaista došli, zašto je ova zajednica počela, običani Mesaja alejhiselam kaže: ljudi koji su blagoslovljeni i vrline koje oni imaju, Allah kaže: Sirat al-lezina enamte. Znači, da bi postigli ove vrline, svaki vjernik ima odgovornost i naročito članovi ovog džemata treba da obrate pažnju na ovo, jer Allah svemogući je započeo ovu zajednicu i želio je da ova zajednica se pripremi
i da bude nalik zajednici časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da u ovim danima ova zajednica treba da bude takva da istinitost časnog Kur'ana i istinitost časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem budu svjedoci tome. To nam je velika odgovornost. Ovo je ogromna odgovornost koja je nama na ramenima. I moramo pokušati da postignemo ove ciljeve koje je postigla zajednica časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su potrošili svoje živote, vrijeme, blago i ispunjavali su svoje dužnosti prema Allahu. Oni su ispunjavali ove dužnosti sa strahom u svom srcu. Bojali su se Allaha i vršili su molitve i nisu se hvalili sa svojim žrtvama, nego su stalno doveli i molili Allaha da Allah to prihvati. I standard njihove molitve se stalno povećavao i toliko su doveli, molili Allaha da je bilo života u njihovim noćima. I tokom dana i pored toga što su imali obaveze i poslove, oni nikada nisu zaboravili na Allaha svemogućeg. Tako da je ovo cilj koji svi mi moramo pokušati da postignemo. Ovo je cilj koji je spomenuo Allah u Kur'anu i ako postignete ovaj cilj, onda ste postigli cilj svog stvaranja, svog života, jer svrha postojanja čovjeka na ovom svijetu je da se moli Allahu. Kada izgradimo džamije za naše džamatski, da skupa klanjamo, onda je ovo cilj koji moramo stalno upamtiti. Da sa velikim strpljenjem i upornošću moramo ići na vrhunac razloga zašto smo stvoreni, da postignemo cilj svog stvaranja. I postoje neke granice nakon koje je osoba veoma sretna da je to postigla, ali u ovom svijetu osoba može da postigne to. Međutim, sluga Allahu svemogućem i cilj, razlog za molitvu je takav da otvara načine da se približimo Allahu svemogućem i nakon toga postoji nagrada koja će biti uručena u budućem svijetu. I ta nije ograničena, blagoslovi tu nisu ograničeni i zato je napredak moguć i stalno se dešava. I osoba može da dođe do ovih blagoslova i ta osoba ne može ni da zamisli kakvi blagoslovi to mogu biti. Ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su upamtili ovo i stalno su napredovali. I dobili su titulu radijallahu anhu. I obećani Mesaja alejhi salam kaže: ja zovem članove svoje zajednice i želim da vidim članove moje zajednice da se na sličan način napreduju, da na sličan način napreduju i da nastavljaju napredovati i da njihov status bude sve viši i viši. I od blagoslove od Allaha svemogućeg treba da postanu oni koji primaju te blagoslove. U mojoj zajednici treba da bude takvih ljudi koji će biti svjedoci istinitosti časnog poslanika i časnog Kur'ana.
Časni Kur'an je zadnja knjiga koju nam šalje Allah svemogući i veličanstvo toga je toliko i naše djelo treba da svjedoči istinitosti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio posljednji poslanik od Allaha sallallahu alejhi ve sellem i bio je hatimu resul. I ovo je vezano za djela od nas. Ono što je časni obećani Mesaja alejhiselam rekao o našim djelima je da treba doći do revolucije u skladu sa učenjima časnog Kur'ana i primjeru časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da mi vidimo promjenu i toliku promjenu da svi ljudi svijeta vide to u nama i da u našim životima ova revolucija time što ćemo postupati po naredbama časnog Kur'ana i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ljudi koji se ponašaju ovako, ovo su ljudi koji da bi ispunili svoju odgovornost, dužnost prema Allahu svemogućem i koji postignu visoki standard molitve, kroz to postignu taj status, ali također da ispune svoje odgovornosti prema ljudskim bićima i također time što će biti primjer dobrih morala. To su ljudi koji se tako ponašaju. Tako da nalik na slučaj u skladu sa izvještajem koji sam primio, u tom izvještaju je spomenuto da je Japanac, nemusliman, advokat, spominje se kako taj novi prostor koji smo kupili, Masjid Batulahad, tako se naziva ovaj prostor i trenutno je u izgradnji. I bilo je nekih poteškoća, a ovaj gospodin Japanac nam je pomogao nesebično i razlog za to je bio to što djela džemata da bi ispunili svoje odgovornosti prema čovječanstvu tokom zemljotresa i tsunamija. Njemu se to učinilo toliko veliko, on je rekao, ovaj džemat je učinio veliku uslugu Japanu i zato ja ću ispuniti ovu svoju dužnost, a ne morate mi platiti. Tako da džemat je učinio mnogo toga i nije to bilo da bi nam neko uzvratio, nego jednostavno da ispunimo svoju odgovornost prema čovječanstvu. I gdje god imam potreba, mi idemo tamo da pomognemo. Bilo kako bilo, ovaj gospodin je pokazao veliki moral i ovo malo učešće od naše zajednice se pokazalo da imali smo koristi od toga. Tako da ovo da ispunjenje naše odgovornosti prema čovječanstvu treba da se nastavi, nije bitno da li će nama neko tu uzvratiti ili ne. I ovo je djelo koje se zove učiniti uslugu čovječanstvu. I mi treba da ljudima pomažemo jer ovo je učenje časnog Kur'ana. I ovo je bio primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nama je naređeno da služimo čovječanstvu. Tako da se džemat još više širi i sve više i više ljudi baš nalik na ovog japanskog advokata će prijeći i zahvaliti se na djelima naše zajednice. Tako da ljepota islamskih učenja postane jasna i islam će se dalje širiti i oni će biti zahvalni na učenjima islama. I tako će se otvarati i tablih i Bajtulahad džamija. Kao što sam rekao, ima nekih zakonodavnih potreba koje treba da ispunimo. Poslije toga će postati džamija.
Poslije toga će se džemat i dalje uključivati u ovu zajednicu. I bit će još prilika da upoznamo ljude sa učenjima islama. Kao što je bila želja obećanog Mesaja alejhiselama, ovi ljudi pokazuju neki interes za islam. Jer su oni bogobojazne prirode. Tako mi se čini. Tako da izgleda kao da imaju neku želju za islam. Tako da treba da im predstavimo islam u Japanu. Treba da postoji knjiga uvod u islam. Tako da sad se trudimo oko ove knjige i sve ove stvari. Vi ljudi koji živite ovdje, većina njih, vi ste iz Pakistana, stari Ahmedi koji žive ovdje, morate obratiti pažnju na vaše stanje na praktičan način. Tako da više i više ljudi se povuče prema vama, dođe prema vama. I širite poruku islama ovim ljudima. Tako da ovi ljudi vide vaše praktično djelo. Oni neće vidjeti da za izgradnju ove džamije koliko ste se žrtvovali novčano. Ljudi će vidjeti vaše praktično stanje, vaša veza sa Allahom svemogućim, kakva je to veza. I kada vam se pridruže, među tim ljudima, kakva se promjena može desiti? U ovo svjetski način, ovi ljudi su daleko ispred vas. Oni imaju visoke morale. Ako imamo nešto novo što bi mogli dati njima, onda je to da im kažemo kako se uspostavlja odnos sa Allahom svemogućim. I možemo im reći da sada religija koja živi je islam. I moramo im reći da prava molitve, kako se ispunjava molitva, da im kažemo kako Allah prihvata molitve. I možemo im reći kako Allah razgovara sa svojim ljudima, sa svojim slugama. Ali da bi ispunili ove stvari, moramo analizirati sebe i napraviti promjene koje trebamo napraviti. Trebamo imati jači odnos sa Allahom svemogućim i da čuvamo svoje molitve i moramo ispunjavati svoje odgovornosti prema dovi i moramo živjeti skupa u ljubavi i moramo postići visoke morale koji su čak i bolji od morala japanskih ljudi, ljudi Japana. Ima mnogo onih ovdje koji su brižni i fini i oni imaju dobra djela i oni djeluju na ovom da uzvrate dobro djelo koje ti neko učini. Obećani Mesaja alejhiselam je zbog ovog razloga rekao: ljudi koji pokažu interes, to pokazuju zbog dobrote i nečeg dobrog. Tako da ovi ljudi oni pokazuju istinski islam i mi treba da im pokažemo, to je naša velika odgovornost da im pokažemo istinski islam. Tako da ova bogobojazna priroda koju posjeduju ovi ljudi, treba da shvatimo to i da prihvatimo njihove morale i da upotrijebimo to. I za ovu svrhu treba da im pokažemo ljepotu islama.
i odnos sa Allahom svemogući, treba da im pokažemo primjer kako se stvara taj odnos. Tako je svaki Ahmedi koji živi ovdje, treba da upamte učenja časnog Kur'ana i primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da uvijek upamtite ovo. Za ovu svrhu obećani Mesaja alejhi selam je dao uputstvo da stalno ovo upamtimo. I želim predstaviti neke od ovih stvari. Jedna od najbitnijih je da uvijek pred nama i se skoncentrišemo na to da će nas Allah pitati o dogovorima koji smo napravili s drugima i obećanja koja smo im dali. I u ovo doba obećanje koje smo dali obećano Mesaji alejhi selam nije dovoljno to što smo mi dali obećanje. Oni koji su stari Ahmedi oni treba da obnove svoj bajat i da razmisle o tome da nije dovoljno samo dati obećanje, nego da to obećanje traži nešto od nas. Obećani Mesaja alejhi selam nam je to predočio u 7 tačaka zavjeta. Tako da ako treba to opisati, onda u svakoj toj tački, u svakoj situaciji, religija mora biti na prvom mjestu iznad svih ovo svjetskih stvari. Tako da uvijek treba da nam religija bude iznad ovog svijeta. Obećani Mesaja a.s. je rekao na jednom mjestu, vidite da sam ja u bajatu uzeo ovo obećanje od vas, da uzmete religiju iznad svega drugog u ovom svijetu. Svrha ovoga je da vidim da vi koji ste prihvatili ovaj džemat, kako ste promijenili svoje ponašanje. Tako da ako postoji neka ovo svjetska stvar koju treba da odradite, treba da to odradite na način koji je odobren i samo ćete onda imati uspjeh u tome. Ali ako nemate želju da se trudite za religiju, ako to ne postoji, onda je, ako to nedostaje, da vam je pomisao na Allaha uvijek na umu. I to će vas učiniti da se oblikujete po naredbama Allaha svemogućeg i da učinite potreban napor da postignete ovo. On kaže da time što ćete uvijek imati želju da budete bogobojazni i da se približite džematu i da imate u vidu da uvijek postignete bliži Allahu, treba da uvijek gledate svoje stanje. Hoćete li se vi uništiti? Zašto ne postanete pravi vjernici? Ne treba da kao papagaj ponavljate neke riječi u vrijeme ulaska u džemat. Od toga nema nikakve koristi. Treba da očistite sebe, jer to je ono što je potrebno. Kako da očistite sebe? Probajte to shvatiti i razumjeti. Obećani Mesaja alejhi selam pravi razlog ulaska u džemat je spomenuo, vi treba da učinite bogobojaznu promjenu u sebi i da postanete nova osoba. Tako da svako od vas neophodno je da shvatite tajnu i da promijenite, učinite takvu promjenu u sebi da kažete sada sam postao druga osoba. To jeste, postao sam drugačija osoba od one kakav sam bio. Znači, ovo je cilj koji trebamo prihvatiti i ove riječi koje je izgovorio obećani Mesaja alejhi selam, on je to spomenuo za one ljude koji žele da imaju koristi od njegovog prisustva.
ako postoji stanje koje ima manjka i nije po standardu kakav je očekivao običani Mesaja alejhiselam, da bi to uklonili moramo se truditi sve više i više. Samo onda možemo ukloniti bol običanog Mesaja alejhiselama. I ova izjava koju je on rekao, ovo je moje stanje, ja sam veoma blizu da uništim samog sebe u ovom bolu da vi postignete to. To znači, zašto ne vjeruju? Ali ovdje on pokazuje svoju bol i želju da članovi njegove zajednice postignu taj visoki standard, jer je to neophodno za vjernika. U časnom Kur'anu, vezano za ove ljude, ovakve vjernike, spominje se da kažete vjerujemo u islam, pokoravamo se i pridružujemo se džematu i vjerujemo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je hatemun nebin, pečat svim poslanicima, i mi vjerujemo da je obećani Mesaja Mahdi, Imam Mahdi, koji je predskazao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je već došao. I mi se pridružujemo njegovoj zajednici na njegovoj ruci, ali vjera trenutno nije u vašim srcima. Da bi imali vjeru, onda postoje neke potrebe koje se moraju ispuniti. Na primjer, vjernik voli Allaha svemogućeg iznad svega, najviše. I značenje ovoga je to da svaka ovo svjetska stvar u odnosu na Allaha svemogućeg ne treba da ima ikakvo značenje uopšte. I da bi se ponašali po nadbama Allaha svemogućeg, Allah svemogući u časnom Kur'anu na nekoliko mjesta je povezao ovo zajedno sa vjerom i bogobojaznošću i djelima, to jeste da dobre djela moraju postojati u toj promjeni i da bi postigli Allahovo zadovoljstvo, ova djela trebamo ispunjavati da bi postigli Allahovo zadovoljstvo. I Allah kaže da vjernici treba da izvršavaju molitvu, i uz to jedna stvar koja je veoma važna je to da vjernici su oni koji stvaraju mir i slogu među ljudima. I da bi dobili zadovoljstvo Allaha, moraju među sobom stvoriti mir i neće stvarati nered. I to je za poboljšanje čovječanstva, a ne da im naštetimo. Vjernici su oni koji savjetuju druge ljude na dobro i uklanjaju ih od zla i koji ispunjavaju sve što im je povjereno i što su obećali i koji se ponašaju istinito i oni vježbaju pravdu toliko da nijedna izreka iz njih nije nepravedna. Ako treba nešto dadnu od sebe, dadnu. Zbog jedni drugih, oni su zaljubljeni u čovječanstvo, i ashabi su pokazali toliku žrtvu za druge ljude da njihovo bogatstvo i imovina i sve drugo, oni su bili spremni da to potroše za druge. I vrlina vjernika je da uvijek želi dobro drugim ljudima i ne vjeruju u laži ili klevete i nemaju u svom srcu ništa protiv drugih ljudi. Ako se pridržavate ovog uputstva, onda svaki član
će dovesti do mira ovdje u zajednici. Jedan od naredbi Allaha svemogućeg, oni koji su se oženili za Japanke u skladu sa učenjima Islama, ako obavljaju dobra djela i lijepo se ponašaju prema svojim ženama, onda će to biti način da se širi Islam, poruka Islama među njenom porodicom. Tako da mumin, vjernik uvijek pamti da čini dobro ljudima i koji pokazuje poniznost. Časni poslanik sa veselem je rekao obećani Mesaj, alejhiselam je rekao, treba da postanemo veoma ponizni u odnosu na druge ljude i ako pokažete poniznost, samo onda ćete postići ljubav Allaha svemogućeg. Tako da, ako zaista želite ljubav od Allaha, onda je poniznost je nešto neophodno. Aroganciju Allah ne voli. Oni koji rade za džemat moraju biti jako ponizni i u svojim krugovima, ali i članovi, i drugi članovi džemata također treba da pokažu poniznost. Ne treba da pokazuju svoju ljutnju. Ovo je jedna od vrlina vjernika i treba da ispune svoje obećanja i Allah će ih pitati o obećanjima i dogovorima koji su napravili. I u ovom dobu mi imamo bajat i da bi se pridružio ovoj zajednici i moramo ispuniti i ponašati se po pravilima tog bajata i ovo će se ispuniti samo u onom slučaju kada ispunjavamo i sva su nam djela dobra. I mi oblikujemo svoj život u skladu sa tim učenjima. Obećani Mesaj alejhiselam je rekao, cilj ove zajednice koju sam stvorio je da živimo svoj život u skladu sa ovim naredbama. Mnogo je naredbi, tako da ne mogu sve to pokriti sada, ali svaka osoba mora da preispita samu sebe. Da li u skladu sa učenjima časnog Kur'ana živi svoj život tako? Kada uđe u džemat obećanog Mesaja alejhi selam, da li ispunjava želje obećanog Mesaja i da li svako njegovo djelo je za Allaha svemogućeg? Obećani Mesaja alejhi selam kaže, postanite ponizniji nego bilo ko drugi. Ako ovo stanje svi mi čujemo, samo onda možemo oprostiti drugim ljudima. I također ćemo se riješiti loših misli i postaćemo vrijedni članovi našeg društva. Tako da treba da shvatimo da taj bol koji je bio u srcu obećanog Mesali alejselama je dovodi do očišćavanja duše koja vodi do ljubavi i bratstva među ljudima. I umjesto da tražite slabosti drugih ljudi, treba da tražite dobrotu u drugim ljudima. Obećani Mesaja alejselam na jednom mjestu kaže da svako u zajedničkim nekim borbama i neka mržnja treba se skroz ukloniti, jer došlo je vrijeme kada moramo ukloniti neke niske stvari i treba da se zauzmemo za neke veću dobrobit i da upamtimo naredbu Allaha svemogućeg, da ako se zauzmemo za to i podržimo religiju i na tom se putu trudimo, onda će Allah svemogući ukloniti sve prepreke i postat ćete uspješni. Treba da svoju pažnju okrenemo da postanemo bolji. Sada, da bi postigli taj uspjeh,
moramo se mnogo truditi da bi postigli svrhu dolaska obećanog Mesaja alejhiselama. To jeste da bi doveli čovječanstvo bliže Allahu svemogućem i da osnujemo živi odnos između ljudi i Allaha svemogućeg. I na sličan način prava drugih ljudi trebamo da ispunimo i moramo obratiti pažnju na to i da ispunimo ovu svoju odgovornost. I sve ove stvari mogu biti moguće onda kada pokušamo postati bolji vjernici. Tako da lijepa učenja Islama treba da se širi na sve strane. Još jednom ponavljam da svako treba da preispita sebe. Džemat u Japanu je mala zajednica i tu ako postoji neki pojedinaca koji nisu, taj jedan pojedinac može da ima utjecaja na cijelu zajednicu i da se čak i na djecu i da se oni odmaknu od džemata. Znači ti, ako i postoji jedan pojedinac koji se ne ponaša po pravilima i on, ti koji su došli u džemat odmaknut će se od džemata. I ti ljudi Japana, žene i muškarci, kada uđu u brak sa Ahmedijim muslimanima, oni koji su se primakli džematu možda se odmaknu. Tako da je ovo pitanje veoma važno i prvo predsjednik zajednice mora obratiti pažnju na ovu i misionar koji je ovdje treba da se ponašaju kao otac i da bi došlo do bogobojazne promjene u njemu treba se stalno pozabaviti time i zbog svog znanja treba da shvati da ima ogromnu odgovornost ovaj misionar ovdje i da će biti pitan o tom. Ako nema dovoljno znanja ili tako nešto, onda to drugačije, ali ako postoji znanje, a on ipak ne postupa po znanju, onda je to loše. I među članovima džemata svako treba da se preispita i oni koji rade za džemat treba da se dobro preispitaju da li oni ispunjavaju prava i potrebe svoje uloge i da osigura da on ne stvara nered među članovima zajednice, tako da ovi koji rade za džemat također treba se dobro preispitaju i da održe svoja obećanja jer će biti pitani o tome i da li su potpuno ispunili svoja obećanja i dogovore i na sastancima i sve to treba da bude na japanskom jeziku. Ovo je jedna žalba koju sam primio od ljudi Japana da ne znaju šta se dešava na sastancima. Tako da treba da stavite da sastanci budu održani na japanskom jeziku, a onda da se prevode onima koji ne znaju japanski, da im se prevodi na urdu. To treba da bude tako, znači sve treba da bude na japanskom, a prevode da se rade na urdu jeziku. I Ahmedi koji su Japanci treba da učestvuju u programima i da daju govore i da uče o administraciji kako da vode džemat kao što sam rekao. Sada će se izgraditi nova džamija, kroz to bit će još načina da širimo poruku Islama i na svaki ovaj način svaki Ahmedi treba da bude kao sluga
I tako da ljudi koji dođu u ova mjesta i oni koji traže ovaj put, tako da stari Ahmedi treba da budu tu da ih upute, a ovaj rad, kao što sam već spomenuo, ne može se obaviti ako nemamo odnos sa Allahom svemogućim. I taj odnos sa Allahom koji nas voli, u ime kojeg se pravi ova džamija, taj jedan Bog koji nema odnos ni s kim, u očima Allaha pravedan je onaj koji je dobar i čini dobra djela. I koji ispunjava prava prema čovječanstvu i radi na tome da ljudi postanu pokorni Allahu. I on je takav vjernik i postaju primjer dobrote. Tako je, svaki Ahmedi treba da upamti, ovo nije samo odgovornost onih koji rade za džemat, nego svaki član, svaki Ahmedi, žene, muškarci, stare i mladi, svi imamo odgovornost. Ne treba da kritikuju i traže greške sa onima koji rade za džemat, nego također treba sebe da preispitaju i da one osnuju vezu sa Allahom svemogućim i kroz tu vezu oni treba da postanu sluge milostivog Allaha i da ispunjavaju svoje dužnosti prema džamiji i prema zajednici, prema džamiji koja će se uskoro izgraditi. I žrtve koje će Allah prihvatiti i ljudi koji se ponašaju po naredbama Allaha svemogućeg, ovo mogu uraditi samo time što će se pokoriti Allahu i moliti za milost od Allaha. I poniznost je neophodna, kao što sam rekao, o izgradnji ove džamije, detalje su ovdje ispred mene. I ja ću spomenuti nekoliko tačaka. U 1981. se kupila misionarska kuća, a to je bila mala kuća, 300 kvadrata, bila je sala za molitvu, 500 ljudi je moglo da obavi namaz tu i bio je prostora za življenje i otvorena jedna erija. 800.000 dolara je koštala. U svakom slučaju, kad god smo obratili pažnju da otvorimo novi centar, džemat Ahmedija su napravili novčane žrtve i kupilo se novi prostor. Mala je zajednica dali mnogo novca, učinili su veliku žrtvu i dali su velike sume i djeca su uplaćivale i žene su davale svoj nakit. I neki od njih su prodali kuće u Pakistanu ili neku svoju zemlju, pa su to donirali ovdje. Neki su dali nešto što su naslijedili od svojih predaka, to prodali ili dali za džemat, tako da kad dođe do novčanih žrtvovanja uz Allahovu milost, oni su se trudili da budu, takmičili se ko će biti bolji
i zaista su dali mnogo. Da Allah prihvati sve ove žrtve i da Allah vas blagoslovi i vaše imanje. A registracija džamije je trenutno u zadnjim koracima, tako da kad se to obavi, onda ćemo nastaviti dalje, ali kako Allah odluči, ta ćemo to imati. I taj japanski advokat kojeg sam spomenuo, on je također rekao da je naplatio, koštalo bi oko 20.000 dolara, ovo je usluga od njega, da ga Allah dragi nagradi. I sada ovo se uradilo samo u zadnjih par mjeseci. Tako smo mnogo toga postigli. I ovo je rezultat ogromnog žrtvovanja koje ste napravili. Bez mnogo razmišljanja, Allah da vam pomogne, i sve se uskladilo. I ovo je također Allahova milost, da više nego vaš trud, ovo je Allahov blagoslov, da se uzeo ovoliki prostor. Ovo je takvo mjesto. Prije par mjeseci niste mogli ne zamisliti ovako veliki prostor. Tako da ovo je nešto što treba da nas učini da budemo pokorni Allahu, da budemo totalno pokorni Allahu, da Allah učini da postanemo takvi. I uz ovo htjela bih spomenuti da ovaj blagoslov koji danas svjedočimo na sve strane ide u korist džemata, ovo je nešto što naši neprijatelji, ne Ahmedi, je također, njima je ovo odgovor od Allaha, oni koji nam se protive, i ovo je manifestacija Božije pomoći. Ovi ne Ahmedi su rekli, mi ćemo kompletno uništiti Kadijan i skroz ćemo uništiti Ahmedijat. Bože sačuvaj. U to doba je obećani Mesaja stavio temelje Tahrike Džadid i tada se pokrenulo širenje džemata na sve strane. I žrtva koju su članovi džemata tada dali i trud koji su dali da bi se širila poruka Ahmedijata po cijelom svijetu i da se izgrade džamije i pošalju misionari i usluga koju su učinili čovječanstvu gradnjom škola i bolnica, i oni ljudi koji su tvrdili da će uništiti Kadijan, mi ne znamo da li uopšte još uvijek postoje ovi ljudi, ali džemat Ahmedija je zasnovan u preko 200 država ovog svijeta. Nove džamije se stalno prave i hiljade i hiljade ljudi se pridružuje Ahmedija džematu. Ove godine džemat Ahmedija je blagoslovljen ovom džamijom. I navodno nije bilo mogućnosti da se ovo postigne. Tako da treba da budemo jako pokorni sada kada nam je Allah pokazao ovako dobro i da budemo zahvalni. Da i treba da u sebi stvorite takve bogobojazne promjene koje će Allah prihvatiti. Da Allah dragi učini da možemo postići ovo. U vezi sa Tahrike Džedid, što se tiče blagoslova od Allaha, treba da se pridržavamo toga. I još jedna stvar
koju sam pomislio kada dođe do blagoslova od svemogućeg Allaha. Nova godina Tahrike Džedid počinje tokom ove moje posjete, tako da moja posjeta dalekom istoku, Australiji, i evo sad se završava ova prethodna godina tokom ove moje posjete. I vidjeli smo toliko mnogo primjera blagoslova Allaha i tokom ove posjete također smo to vidjeli. Ovo sigurno nije rezultat našeg truda i ja ću ovo spomenuti kasnije, međutim sad za sad samo ću spomenuti da se završava godina Tahrike Džedid i da počinje nova godina. Evo sad ovdje iz Japana ću to spomenuti. Tako da spomenut ću neke detalje. Ovo je 88. godina i vezano za ove specifičnosti, izvještaj koji sam dobio ove godine u Tahrike Džedid u džematu 7,8 miliona 69 hiljada plus je donirano. To je više preko 600 hiljada. I možda je ovo i više, ali ovo je sada u britanskim funtama. Sad to kako se ovaj porast je jako velik. Pozicija Pakistana je tu, mašallah. Nakon toga prva je Njemačka, poslije nakon Pakistana Amerika, pa onda Njemačka, Amerika, Britanija, Indija, Indonezija, Australija i dva džemata iz arapskih država, Hanas, Sutherland. U Njemačku, za Allahovu milost, oni su također povećali svoj doprinos Tahrike Džedid. 350.000 je povećanje, valjda. I uplatili su više nego američki džemat. Amerika je porasla, je dala 75.000. Britanija je dala više od Kanade i ovi doprinosi se stalno rastu. U Njemačkoj oni Ahmedi koji rade na mjestima gdje se prodaju stvari koje nisu halal, kao na primjer svinjetina, od takvih ljudi se ne može prihvatati doprinos džematu. Tako da možda padnu donacije. I ove godine samo u Tahrike Džedid 650.000 je porast. Da Allah ih blagoslovi osobno i njihove novčano žrtvovanje. Amerika i Švicarska, Japan. Japan je imaju i oni na svojoj, imaju mjesto. Britanska, Norveška, u skladu sa lokalnim valutama, Gana je na prvom mjestu.
učestvovanje, treba da što više ljudi učestvuje, tako da se povisi broj učesnika. Preko 200.000 novih ljudi je ušlo preko milion ljudi u afričkim državama. Nigerija je prva, Afrika, Gana je, pa na Nigerija, pa Burkina Faso, Gambija, Benin, Kenija, Sierra Leone i Uganda. Što se tiče učesnika, Sierra Leone je najviše ovdje postigla, pa onda Burkina Faso, Senegal i Kanada. A što se tiče mujahedin učesnika, oni koji su živi i sve njihov još uvijek su oživljeni, u prvi je Lahor, Rabat pa Karači, onda i druga mjesta u Pakistanu. I što se tiče Pakistana, prostori, Huzur sada nabraja koja su mjesta postigla više od drugih. Sveukupni prihodi. A što se tiče Njemačke, sad Huzur govori o drugačijim predjelima u Njemačkoj, koji je dio najviše skupio. I sa tačkih gledišta uplatnica, Hamburg, Frankfurt, onda Huzur nabraja druga mjesta svi ljudi koji se žrtvovali, gdje su najveće žrtve. U Americi, što se tiče za uplatnice, sad Huzur spominje koji su u Americi mjesta gdje je bilo najviše uplatnica. Onda, evo sad je Britanija, Mašut Fazal je na prvom mjestu. Ima pet regiona, London, Istok, Midlands i Sussex, i oni skupljaju skupa. U Kanadi sam nabraja koja su mjesta u Kanadi dala najviše za ovu svrhu. Ima 10 džemata u Indiji. Sad Huzur imenuje. Huzur kaže da je jedan od ovih džemata jako aktivan. Sad je ovo dijelovi Indije koji su ruralni. Ove godine iz Afrike i drugih džemata, što se tiče novčanih žrtvovanja, zaista imam primjera koji inspirišu. Nije moguće sada da idem u detalje, ovo ću spomenuti nekad kasnije. Ove godine džemat Kababir, kad su saznali da će se ovom pričati iz Japana, onda su i oni povećali svoje žrtvovanje. Uzor sad spominje koji je najveći džemat.
oni koji su povećali neki su uduplali svoje žrtvovanje i svi koji su učestvovali da ih Allah blagoslovi neizmjerno i u vjeri i osobno i u žrtvama i da sve ove žrtvama treba da bude samo u ime Allaha, da Allah to prihvati od nas. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله